Više od života. Sedmični magazin o zbivanjima iz kulture radija Gradska mreža. Dobar vam dan, cijenjeni slušaoci. Dobrodošli u prvo martovsko izdanje emisije Više od života, magazina iz kulture radija Gradska mreža Mostarskog radija. U narednih pola sata, kako to obično radimo u emisiji Više od života, informisat ćemo vas o svim kulturnim događajima koji su se ove sedmice dogodili u našem gradu, ali i onima koji su najavljeni do kraja sedmice. Poslušat ćemo najprije po starom dobrom običaju kraći pregled vijesti o zbivanjima do današnjeg dana. U utorak 28. februara u 18 sati glumci Lutkarskog kazališta Mostar izveli su predstavu Vuk i Kozlići. Mališani koji su došli kostimirani dobili su ulaznicu gratis. Povodom obilježavanja 25. godišnjice potpisivanja Poljsko-Njemačkog sporazuma o dobrosusjedskim odnosima i uzajamnoj saradnji, EU Info Centar je u saradnji sa ambasadom Republike Poljske 28. februara u našem gradu upriličio otvorenje izložbe pod nazivom Poljaci i Njemci – historija dijaloga. Povodom Dana nezavisnosti u Mostaru je upriličeno niz manifestacija. U Centru za kulturu održana je tribina na temu 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine u organizaciji Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca. Predavači su bili profesor dr. Husnija Kamberović, docent dr. Faruk Tasliđa i docent dr. Adis Zilić. Bosna i Hercegovina početkom 90. godina prošlog stoljeća nije imala drugog izbora nego krenuti putem nezavisnosti, rekao je historičar iz Sarajeva Husnija Kamberović sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Jedini način da ona sačuva svoju cjelovitost je bio izlazak na referendum, jer je to bio prvo stav većine ljudi i potrebe da se kroz referendum provjeri šta građani ove zemlje misle o njenoj budućnosti, da li ona treba ostati u jugoslovenskoj zajednici ili krenuti na put nezavisnosti, rekao je Kamberović. Docent dr. Adis Zilić sa Univerziteta Džemal Bijedić osvrnuo se na historiju Bosne i Hercegovine u srednjem vijeku, na formiranje bosanske države, njeno širenje, te činjenicu da su bosanski vladari poput kralja Tvrtka i Kotromanića suvremeno i samostalno vladali bosanskim kraljevstvom. Docent dr. Faruk Tasliđa sa Univerziteta Džemal Bijedić, govoreći o Bosni pod osmanskom upravom, istakao je kako je Bosna, uprkos gubitku državne samostalnosti, uspjela očuvati vlastiti identitet, navodeći da je 1631. godine nastao prvi tursko-bosanski riječnik, što je najstariji južnoslavenski riječnik Muhameda Uskufija. U ime Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca Hercegovine skupom je moderirao Alden Kajtas. Učenici osnovnih škola koje rade po bosanskom nastavnom planu i programu s područja Mostara Dan nezavisnosti obilježili su šetnjom od Starog mosta do Španskog trga. Prigodnim riječima učenike je pozdravio gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić. Želim da se prisjetimo trenutaka kad je Bosna i Hercegovina postala nezavisna. 1. marta bio je referendum o Bosni i Hercegovini. Tog su dana pobijedile stranke koje su željele uređeno, demokratsko i razvijeno društvo i učinile su sve sa svoje strane da naprave taj korak. To su uglavnom učinili Hrvati i Bošnjaci i oni su na tom referendumu izglasali nezavisnost. Ono što se dogodilo poslije, dogodio se rat i loše stvari i stravični događaji. Iz toga trebamo izvući određene poruke da nikad ne dozvolimo u svom promišljanju, rastu, odgoju i komunikaciji da se to ponovi, rekao je Bešlić. Moramo praviti jedno stabilno društvo ravnopravnih naroda i građana, da činimo sve sa svoje strane, da ovo društvo svakim danom bude što bolje i želim da tako odrastate u tom duhu, da sa svojim susjedima i prijateljima razgovarati i da se sve riješi dijalogom, a to je način da mladi ostanu u ovoj državi, da traže zaposlenje, rade zajedno na boljem prosperitetu i evropskom putu i da kažemo da volimo ovu državu, ovaj grad i da se poistovjećujemo s tim, poručio je Bešlić učenicima. Slušate Više od života, magazin iz kulture Mostarskog radija.
Petu godinu zaredom Pedagoški zavod Mostar i IC Štamparija organizovali su dodjelu nagrada za najbolje literarne radove na temu Ja domovinu imam i u srcu je nosim. Prema riječima savjetnika u Pedagoškom zavodu Mostar za bosanski jezik i književnost Nusrata Amerike, riječ je o tradicionalnoj manifestaciji u okviru koje je raspisan nagradni literarni konkurs o temi U zjenici oka, ko srna slobodna. I ove godine je, kao i prethodnih godina, na konkurs se javio veliki broj učenika, pošto je, vjerovatno, i nagrade su dobre, znači prva nagrada je 200 maraka, druga je 150 i treća je 100 maraka, pa su učenici, pored ovih novčanih nagrada, imat će priliku oni koji nisu novčano nagrađeni da dobiju svi knjige, a i mi svake godine štampamo i zbornik učeničkih radova, tako da će se ovi radovi koji nisu nagrađeni naći u zborniku svih radova. Tako ćete imati priliku sad da vidite ovdje i zbornik radova od 2016. godine. Tema ovog godišnjeg literarnog konkursa je bila U zjenici oka, ko srna slobodna. Znači, temu smo malo posložili, možda složenije u odnosu na prethodne godine, ali je ona puna metafore i simbolike i značenja koja se odnose na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Htjeli smo da napravimo jednu paralelu oka i srne i nekoliko krasnih radova prispjelo na ovaj konkurs. Da kažem da je prvu nagradu osvojila učenica Adnana Hujdur iz druge gimnazije Mostar. Ona je inače učenica koja krasno piše i javlja se na ove konkurse sve na nivou kantona. Drugo mjesto je učenica iz srednje škole Jablanica i Jasmina Korić. I treće mjesto dijele Tarik Repeša, učenik druge gimnazije Mostar i Selma Žetica iz srednje medicinske škole Mostar. Kvalitet radova odnosno na prethodne godine je malo drugačiji, ne može se reći da je slabiji, ostaje na onom nivou, vjerovatno zbog ove težine teme koju smo mi dali učenicima, ali to ne umanjuje nimalo estetski niti umjetnički dojam prvonagrađenih, odnosno nagrađenih radova. Direktorica Štamparije Mostar Ibro Rahimić istakao je kako su prije 5 godina organizatori imali misiju da konkurs bude na nivou srednjih škola u čitavom Hercegovačko-neretvanskom kantonu, ali do sad učestvuju samo škole koje izučavaju nastavu po bosanskom planu i programu. Misija naša je bila da zajedno sa Pedagoškim zavodom organiziramo jedno literarno takmičenje na temu Ja domovinu imam i srce nosim i da mladi ljudi na svoj način iskažu sve patriotske osjećaje prema domovini Bosni i Hercegovini. Čini mi se da smo za ovih 5 godina u tomu poprilično uspjeli. Naime, već se odazvale sve škole iz kantona koje izučavaju nastavu po bosanskom nastavnom planu i programu. Naravno da nam je želja da se uključe svi i koji izučavaju i na drugim programima ovoga školu i obrazovanje, ali evo mi ne možemo silom utjecati na takva dešavanja i zasigurno u to vjerujemo da će doći vrijeme kada će svi iskazivati svoje patriotske osjećaje prema zemlji u kojoj žive, u kojoj su rođeni i koju treba da vole. Direktorica Pedagoškog zavoda Mostar Sabaheta Bijedić istakla je kako su kroz promociju literarnog stvaralaštva učenika željeli pokazati onu ljepšu stranu i emocije učenika. Cilj nam je obilježiti ovaj značajan datum, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, podsjetiti sve nas, a posebno naše učenike, na važnost nezavisnosti, slobode i svih tih vrijednosti na kojima bi trebala da počiva naša civilizacija i da kroz sve te programe unesemo malo radosti, ljepote, a sa jednom velikom porukom mira. Učenica 4. razreda druge gimnazije Mostar Adnana Hujdur je prema ocjeni stručnog žirija napisala najbolji rad. I ovo je već 3. godina da se prijavljujem na ovaj konkurs. Prije svega najbitniji razlog jeste što želim da svojim vršnjacima dokažem koliko je zapravo bitno da mi cijenimo svu nezavisnost i slobodu koju mi danas imamo, koju uživamo, a koja su generacije prije nas
morala se boriti, zato i nisu baš uživala onoliko privilegija koliko danas naša generacija ima. Vrlo je bitno da podignemo svijest kod mladih ljudi kada je to u pitanju i da dokažemo koliko je ovo danas vrijedno, jer na primjer naši vršnjaci iz drugih zemalja zaista vjerujem da nisu imali onoliko problema koliko su imali naši preci dok su oslobađali našu državu. Sloboda koju danas imamo je vrlo vrijedna za nas i ovo je naš način da pokažemo koliko nam to znači, koliko nam vrijedi i da odamo počast onima koji su nam to izborili. Jeste, tema je zapravo u Zjenci oka ko srna slobodna. Temu su smišljali naravno žiri konkursa. Tema za mene predstavlja zapravo bit dana nezavisnosti. Jeste da je našu zemlju upoređivamo sa Srnom koja je napokon slobodna, koja je dobila mogućnost da po tim nekim, da se predstavi svijetu kao jedna država koja zaista ima nešto što je vrijedno. Prije svega ove divne mlade ljude, talentovane, koji su spremni da dokažu koliko je vole. Slušate Više od života, magazin iz kulture Mostarskog radija. Institucije koje djeluju u sjevernom logoru, Univerzitet Džemal Bijedić, Osnovna škola Zalik, Džemat Zalik, Srednja tekstilna i poljoprivredna škola, Medicinska škola, Druga gimnazija, te Karađozbegova medresa, organizovali su također svečanu akademiju povodom Dana nezavisnosti. Direktor osnovne škole Džemal Zalik, Džemal Juklo, rekao je kako je ovo dobar primjer kako utjecati na mlade da ne daju svoju zemlju, te da treba čuvati historiju. Akademija je održana u amfiteatru Fakulteta humanističkih nauka Univerziteta Džemal Bijedić. Predsjednik Unije studenata Mostarskog univerziteta Harun Kurtović rekao je kako je ideja oko ovakvog obilježavanja Dana nezavisnosti pokrenuta prošle godine. Željeli smo objediniti sve obrazovne institucije koje djeluju u sjevernom logoru da zajedničkim programom obilježimo ovaj veliki dan. Ovo je druga godina zaredom da radimo ovakve ili slične programe, rekao je Kurtović. U sklopu programa održan je i kratki čas historije o Danu nezavisnosti, ali i o nastanku Bosne i Hercegovine, dok su ostatak programa obogatili učenici srednjih i osnovne škole koje su smještene u sjevernom logoru, ali i studenti Mostarskog univerziteta recitalima, pjesmama i performansima. Slušate Više od života, magazin iz kulture Mostarskog radija. U nastavku naše današnje emisije Više od života Radija Gradska mreža, cijenjeni slušaoci, evo informacija i ostalim događajima koji su ili će obilježiti ovu sedmicu. U muzičkom centru Pavaroti sinoć je upriličena ceremonija zatvaranja kampa crtanog filma Mostar 2017. Učesnicima kampa uručeni su certifikati za uspješno završenu edukaciju koja je trajala 7 dana. Manifestacija je održana pod pokroviteljstvom misije OSCE-a Bosne i Hercegovine i Fondacije za kinematografiju Sarajevo. Glumac, voditelj i showman Dragan Marinković Maca nastupa večeras u Mostarskoj pivnici. Cijena ulaznice za kabare 2,5 muškarca je 5 konvertibilnih maraka. Komedija Crnogorac u krevetu bit će izvedena večeras u 20 sati u domu Herceg Stjepan Kostača. Riječ je o najgledanijoj crnogorskoj komediji svih vremena, koja se bavi crnogorskim načinom života i običajima. Autor komedije Peđa Šuškašćević u susjednoj Crnoj Gori, ali i puno šire, sinonim je i simbol komedije. Crnogorac u krevetu izvodi se više od 10 godina, a prošle godine predstava je prešla respektabilnu brojku od 100.000 gledalaca. Slušate Više od života, magazin iz kulture Mostarskog radija. U organizaciji Udruženja Zdrav život Kinezi, studija fizičke kulture i Sportskog saveza grada Mostara, održat će se predstavljanje knjige Abeceda trčanja autora Pavla Vlaheka i Ladislava Havaša. Uz autore o samoj knjizi govorit će i profesor Žarko Bilić, nosilac katedre za kineziološku rekreaciju sa studija fizičke kulture Sveučilišta u Mostaru. Predstavljanje ove knjige i predavanje održat će se u petak 3. marta u 19. sati u dvorani Princesna, 6. spratu hotela Mepas.
Najveći evropski Queen Tribute projekat u subotu je po prvi put u našem gradu. Nakon bezbroj svjetskih koncerata, samo 70 u Brazilu, konačno imamo priliku da ugostimo ovaj vrhunski sastav koji će svirati najveće hitove legendarne grupe Queen. Koncert će se održati u Omladinskom kulturnom centru Abrašević 4. marta od 22 sata. Na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u nedjelju 5. marta u 20 sati bit će izvedena monodrama Govorite li hrvatski, poznatog hrvatskog glumca Joška Ševe. Ovaj mjesec u Narodnom pozorištu Mostar bit će iznimno uzbudljiv. Tu su komedije s repertoara u produkciji Narodnog pozorišta i zanimljiva gostovanja, među kojima i mjuzikl iz Amerike. Na mjesečnom repertuaru su komedije Narodnog pozorišta redovno petkom u 20 sati na velikoj sceni. Od umiranje Međeda Branka Ćopića u režiji Emira Kapetanovića u petak 3. i 17. marta, te komedija Mostarska djelitba Skendera Kulenovića u režiji Sulejmana Kupusovića u petak 10. marta. Istog dana, u petak 10. marta, ali u studiju 64, gost će biti Zijah Sokolović i njegova majstorska glumačka radionica, a program počinje u 18 sati. Narodno pozorište je u partnerstvu s američkom ambasadom u našoj zemlji domaćin mjuzikla pod nazivom Mali dućan strave u izvedbi univerziteta iz Northwesterna. Jedinstvena je to prilika za mostarsku publiku da uživa u ovom mjuziklu koji će na sceni Narodnog pozorišta biti izveden u četvrtak 23. marta u 20 sati. Više od života. Sedmični magazin o zbivanjima iz kulture radija Gradska mreža. Jedan od najpoznatijih balkanskih sastava na svjetskoj muzičkoj sceni, Mostar Sevdah Reunion, u Mostaru snima novi album. Producent i idejni tvorac benda Dragi Šestić na ovom albumu odlučio se za saradnju s učesnikom show programa Nikad nije kasno, Sretenom Milutinovićem. Prije pola godine smo snimili 4 pjesme ovdje u Mostaru i evo sada ponovo Sreta došao da za ova 3 dana da dovršimo taj album koji bi onda poslije trebao za par mjeseci da se nađe, da kažem, u Europi na world music tržištu. Novi 60-godišnji pjevač Mostar Sevdah Reuniona kaže kako se, kad ga je Šestić posjetio u Beogradu, uvjerio da zaista nikad nije kasno. Došao u Beograd, pitao da sam za saradnju, ja sam to obje ručke prihvatio, normalno da jesam, i ja sam njih volio i slušao i pre nego što sam ih upoznao lično. Jer ja volim taj njihov sound, to što oni rade, to je vrh sveta, to je, oni su obuhvatili ceo svet sa Sevdahom, ali na način koji oni sviraju. Milutinović otkriva da će se na novom albumu naći 12 pjesama. I sad smo radili mi Šabana Vranovića, Tomu Zdravkovića, neke moje pesme u istom fazonu njihovom. I ja sam prezadovoljan jer nisam baš ovoliko očekivao. Očekivao sam dobro. Ali ovoliko dobro nisam. Ljubitelji balkanskog bluza, kako su mnogi definisali muzički izražaj Mostar Sevdah Reuniona, njihov novi album mogu očekivati u drugoj polovini godine. Provedite dan u dobrom društvu. Mostarski radio, Gradska radiomreža. Nastavljamo druženje u emisiji Više od života Mostarskog radija. Cijenjeni slušaoci, da li će se po većinskom mišljenju struke neuspješno umjetnički izveden kip oca hrvatske književnosti Marka Marulića uskoro izmjestiti sa platoa ispred doma Herceg Stjepan Kostača? Na ovo pitanje uskoro bi mogao biti poznat konkretni odgovor nakon što je iz Matice Hrvatske na adresu Društva povjesničara umjetnosti Hercegovine i Društva hrvatskih likovnih umjetnika u Federaciji stigao odgovor iz Mostarskog ogranka Matice Hrvatske. Osim na adresu počasnog predsjednika Matice odvjetnika Josipa Muselimovića, pismo, svojevrsni poziv za razgovor o sudbini Marulića ispred Kosače odaslano je i na adresu gradonačelnika Ljube Bešlića. U odgovoru na dopis od strane Josipa Muselimovića, u kojem se obećava razgovor, iznosi stav o potpunom razumijevanju nastojanja u pogledu spomenika Marku Maruliću. Muselimović je obećao i otvaranje dijaloga, te izrazio nadu da će se pronaći adekvatno rješenje za sve zainteresovane strane.
Dio mostarskih medija koji je također imao uvid u ovo pismo iz Mostarske matice Hrvatske odmah je stavove Muselimovića protumačio kao njegovo slaganje sa micanjem kipa Marka Marulića ispred Kosače, kako to ipak nije gotova stvar. Muselimovićev odgovor umjetnicima i povjesničarima umjetnosti je zapravo tek poziv na razgovor. Nakon usaglašavanja termina, što može značiti mnogo toga, ali ne i nužno odluku o micanju spomenika. Ova će tema tek biti predmet razgovora u kojima bi najveća prepreka moglo biti priznanje samih aktera da su svojevremeno u javni prostor Mostara postavili jedno potpuno neuspješno umjetničko djelo. Inače, ovaj kip u strogom centru Mostara još od postavljanja izaziva kontroverzne reakcije umjetničke javnosti, ali i samih građana. Upravo zbog spornih umjetničkih dosega djela kipara Šime Vidulina, kip ispred Kosače je duže vrijeme bio umotan u plastičnu foliju kao znak umjetničkog i javnog protesta. Bila je ovo, cijenjeni slušalci, i posljednja informacija u prvom martovskom izdanju emisije Više od života. Zahvaljujemo na pažnji, na novo druženje, pozivamo vas za 7 dana. Potpuno mostarski radio, gradska mreža 886.